Bosansko-hercegovački sport jučer je pokosila tragična vijest. Naime, jedan od najboljih fudbalera, Dženan Čeligija, iznenada je preminuo 14. februara 2022. godine u 32. godini života. Kako izvještavaju mediji, smrt je ovog sportistu zadesila u konjicu i to nakon treninga. Naime, Dženan se posle treninga srušio u svlačionici. Saigrači su pokušali da ožive ovog 32-godišnjaka, ali nije mu bilo pomoći. Iako uzrok smrti još uvijek nije zvanično potvrđen, prema informacijama koje dolaze, Čeligija je doživio moždani udar te je od njegovih posljedica i preminuo. Od njega se opraštaju tužnim objavama na društvenim mrežama brojni prijatelji, rodbina i sportski kolektivi. Kako je objavljeno, Čeligija je dan prije smrti igrao za svoj futsal klub Konjic i postigao pogodak u pobjedi rezultatom 4-0. Nakon utakmice bio je nasmijan zajedno sa svojim saigračima i ništa nije ukazivalo na veliku tragediju. Čeligija je bio jedan od najboljih futsal igrača u državi. Malo je poznato da je svojevremeno bio pred potpisom za prvi tim Sarajeva. Sad se klub s Koševa oglasio nakon njegove smrti. Dijete ovog grada, prijatelj, roditelj, sjajan fudbaler i sportista. S velikom tugom smo zaprimili vijest o smrti Dženana Čeligije. Još dugo će se pričati kako je Čeligija igrao lopte po terenima širom Bosne i Hercegovine. U to smo sigurni. Neka ti je vječni rahmet, a porodici sabor, dragi naš Dženane. Ovom divnom sportisti iz Sarajeva dženaza će biti obavljena u srijedu 16. februara u 14 sati na mezarju Ravne Bakije.